Danas je Svjetski dan izbjeglica. Tim povodom Unija za održivi povratak i integraciju u Bosni i Hercegovini organizovala je projekat Promocija dobrih praksi, edukacija i zapošljavanje mladih u ruralnim područjima. Ovaj program podržan je od strane UNICEF-a. Predstavnici i učesnici Unije za održivi povratak i integracije u Bosni i Hercegovini fokus su stavili na mlade, zapostavljene i u smislu edukacije i zapošljavanja. To su ljudi, odnosno momci, djevojke koje su završili fakultete, koji su u toku studiranja ili su završili srednju školu ili neke druge vrste kvalifikacija, tako da je ovo jedan moderni evropski sistem kako mladima pomoći da se na tržištu rada snađu, da budu od drugi. So those trainings are very practical in the sense of praktični trening, praktična obuka. Mladi su učili konkretno kako da recimo pripreme svoj CV, svoju biografiju, kako da se pripreme za intervju, da se predstave što bolje budućem poslodavcu. Međutim, učesnici žele pomoći i marginaliziranim grupama u Bosni i Hercegovini. Sad će ići pilot projekat sa invalidima, sa osobama sa invaliditetom i unutar ovog jednog te istog projekta nastojat će se da se te aktivnosti iste podrazumijevaju za najrazličitije slojeve ljudi. Samo 0,8 do 1% povratnika ima zaposlenje. Među njima najviše su ugroženi upravo mladi povratnici. Fikreta Husić